Iako su u 2020. godini svi termini u Naučno-obrazovno-kulturnom centru Vuk Karadžić bili rezervisani od februara do kraja septembra meseca usled situacije prouzrokovane pandemijom koronavirusa, 90% planiranih programskih aktivnosti je ipak ostalo nerealizovano. Priča Aleksandra Purić, direktorica centra u Tršiću, i dodaje da je ove godine stav nadležnog ministarstva da se planirane aktivnosti održe uz poštovanje propisanih epidemioloških mera i uz manji broj učesnika i predavača u isto vreme. Centar u Tršiću je osnovan 2017. godine, a odlukom Vlade Republike Srbije od 2019. godine nosi zvaničan naziv Naučno-obrazovno-kulturni centar Vuk Karadžić. Ustanova radi pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i nije hotel, već pre svega naučno-istraživačka stanica za društvene i humanističke nauke, dok je turistički deo sekundarna aktivnost objekta, napominje direktorica centra u Tršiću. Ovde se okupljaju, znači, deca, studenti, doktoranti i održavaju se naučni skupovi koji su pre svega vezani za društvene i humanističke nauke, a u cilju je naravno proširenje i na druge oblasti koje se tiču obrazovanja. U prethodnoj godini mi smo radili deo koji se odnosi na komercijalu, a opet je usko vezan sa Ministarstvom prosvete. Radilo se o seminarima za direktore škola, odnosno obuke za licenciranje direktora i osnovnih i srednjih škola na teritoriji Republike Srbije. Nažalost, u jeku održavanja tih seminara krenula je epidemija i morali smo da prekinemo. Samim tim, uvođenjem policijskog časa vanrednog stanja, centar je svoj rad prilagodio uslovima kakvi su bili. Nismo mogli da radimo jer je Ministarstvo prosvete zdravlje stavilo na prvo mesto. S obzirom na to da su korisnici usluga ovde i oni koji pohađaju radionice, uglavnom u najvećem broju deca, morali smo voditi računa o njihovoj bezbednosti i njihovom zdravlju, i u skladu sa tim prošla godina za nas je ostala u 90% planiranih aktivnosti nerealizovana. Ja ću istaći da smo mi za prošlu godinu imali popunjene sve termine od februara do kraja septembra meseca, ali da nažalost nismo mogli da realizujemo ništa od toga. Programske aktivnosti u prvoj polovini tekuće godine realizovane su u smanjenom obimu i uglavnom su to bile sportske aktivnosti, odnosno boravak igrača na pripremama u Naučno-obrazovno-kulturnom centru Vuk Karadžić u Tršiću, među kojima je i naš fudbalski klub Loznica, čiji prvotimci trenutno borave u centru. Proteklog vikenda je održan i sastanak programskog saveta na kom su utvrđeni termini planiranih aktivnosti za drugu polovinu godine. Taj programski savet čine eminentni stručnjaci iz oblasti srpskog jezika, istorije srpske kulture na teritoriji Srbije, i oni su zaduženi za planiranje i organizaciju programskih aktivnosti u naučnom centru. Znači, opet ću podvući da je nama cilj da se u centru organizuje što više aktivnosti u toku cijele godine koji će se baviti izučavanjem srpskog jezika, srpske kulture i kulturnog nasleđa. S tim u vezi, mi smo napravili plan programskih aktivnosti koji će se održati u toku ove godine. Prvo što će se desiti ovde jeste druga interkatedarska konferencija u periodu od 18. do 20. juna. Najavljeno je nekih 40-ak učesnika, otvoreno je 20 tema, a tema je kanon u srpskoj književnosti. To je, znači, druga konferencija koja će se održati u Tršiću. Podsjetit ću, prošle godine u istom terminu održana je prva interkatedarska konferencija upravo ovde.
Nakon toga programske letnje škole za srednjoškolce krenuće od 14. jula i to će biti deca koja će se baviti lingvistikom do 31. jula, a od 1. do 14. avgusta imat ćemo još dve radionice koje se bave istorijom srpske kulture i folkloristikom. Nakon toga od 25. avgusta ovde će biti, opet kažem, nešto što smo krenuli da radimo pre dve godine, ali prošle godine nismo realizovali, jeste obuka lektora koji će boraviti ovde 7 dana i od 1. do 3. oktobra ovde će se održati četvrti put za redom naučni skup, međunarodni naučni skup Savremena srpska folkloristika. To su utvrđeni programi. Ono što mi još imamo tradicionalno jeste program letnji kamp za studente, studente etnološkog fakulteta, a moram najaviti da smo ove godine proširili programe saradnjom sa Niškim i Novosadskim univerzitetom, tako da su i oni dali neke svoje programe koji će se realizovati u drugoj polovini oktobra meseca. Naravno, tu imamo i Vukov sabor u septembru koji organizuje Centar za kulturu, ali najavljeno nam je, znači, da ćemo imati ove godine i mlade slaviste. Tako da, eto, kažem, neka dešavanja za ovu godinu su u suštini planirana i nadamo se da će to biti i realizovano po uputstvima koje smo dobili od Ministarstva prosvete. U centru se strogo poštuju sve epidemiološke mere i do sada, kažu, nije bilo problema, a nadaju se da će tako biti i u buduće. Vodimo računa, skrećemo pažnju i onima koji su tu, da prosto i zbog sebe i zbog svih oko nas vodimo računa o tome da odavde ništa ne krene u nekom negativnom smeru. Zato moram napomenuti da, znači, mi ne radimo kao klasičan hotel, pošto u poslednje vreme zaista vidim da se za ovu ustanovu najčešće vezuje taj hotel u Tršiću. Ne, Tršić ima naučno-obrazovno-kulturni centar i to je nešto sa čim i Tršić i grad Loznica treba da se ponose zaista, jer to je jedinstven centar ovakvog tipa u Srbiji. Tršić i grad Loznica su napravili primer dobre prakse za celu teritoriju Srbije. Ministarstvo prosvete je najavilo otvaranje 18 sličnih centara koji se usmeravaju na Tršić kao primer dobre prakse kako bi oformili i organizovali početak rada, bez obzira da li je u pitanju izgradnja objekta, postavljanje i aktiviranje nekih postojećih objekata ili samo opremanje postojećih objekata. Tako da kažem, ovo je nešto čime svi treba da se ponosimo, ali to je naučno-obrazovno-kulturni centar, ustanova Ministarstva prosvete koju je osnovala Vlada Republike Srbije, a ne hotel koji može da se bukira i da se rasprodaje kako često čujem priče. Znači, prosto moramo postaviti tu granicu, jako je velika i važna.